sve zavisi od testa, od 20 do 25, 30 zadataka. Mi smo prvobitno ministarstva dobili neko obaštenje da će do 40 zadataka biti. Sve to sad individualno, mi još nismo vidjeli kako je konkretno danas, to ćemo kada maturanti završe da vidimo konkretno koliko je tu zadataka, odnosno kad se večeras izbace svi podaci, odnosno uputstva za pregledavanje testova. Ali ono što je bitno jeste da maturanti sve te predmete slušaju 4 godine i da pretpostavljamo da će se oni tu dobro snaći.